Asocijacija srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini vam predstavlja film o razmjeni srednjoškolaca iz cijele Bosne i Hercegovine. Banja Luka, Bihać, Brčko, Cazin, Goražde, Istočno Sarajevo, Mostar, Novi Grad, Sarajevo, Srebrenik, Visoko. You can try to read all these songs, it's difficult. I don't give a damn what you think. I'ma do this for me. It's a fucking world for the beast. Just gotta stop. You think it's stopping me? I'ma be what I said I'd be. Slagat ću ljude i sebe slagat sama u grani se bude. Kada tebe ugledam, šta je to ljubav? Ne znam ni ja sam, ali još tvoje ime dozivam. Može vam aplauz. Projekat podržali Ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. A sada ćemo jedno zajedničko Mahnite nam svima.